Tačno u podne u prestonici trube, crkvena zvona i sirene posjetili su nastradali prognane Srbe u vojnoj akciji Oluja. Danas u Guči vlada tišina, trube miruju, jer organizator 55. sabora trubača striktno poštuje odluku vlade o proglašenju dana žalosti. Važno je da svi znaju da u Guči danas jeste dan zatišja, ali to ne znači da sutra neće biti dobrog programa i dobrog provoda. Ono što je najvažnije, organizator striktno poštuje odluku o danu žalosti i iskazuje maksimalnu počast i poštovanje stradalima u akciji Oluje. U prva tri dana trajanja sabora, lična imovinska sigurnost svih saboraša je zadovoljavajuća, ističe načelnik policijske stanice Lučani u Guči. Iz oblasti kriminaliteta otkriveno je jedno krivično delo i to iz oblasti narkomanije, dok nije bilo narušavanja javnog reda i mira. Iz oblasti bezbednosti saobraćaja, saobraćaj policija preduziva pojačane aktivnosti na svim prilaznim putevima ka Guči kao i u samoj varošici. Znači, za ova dva dana, odnosno tri dana, nije se dogodila ni jedna saobraćajna nezgoda. Otkriveno je ukupno 185 prekršaja, podneta 71 prijava, prekršajna prijava i 113 je uručeno zapis o učinjenom prekršaju. 9 lica je isključeno iz saobraćaja zato što su vozili pod dejstvom alkohola, a od toga 5 lica je zadržalo do istraženja. Podneto je 77 prekršajnih prijava za prekoračenje brzine, kao i 33 prijave za nepropisno preticanje, naglašava Marković. O zdravlju saboraša brinu se po dve ekipe u Domu zdravlja u Guči i dve na terenu. Narednih dana njih će pojačati dodatne ekipe iz Lučanskog doma zdravlja. U prva dva dana sabora nije bilo posla za nas, na naše zadovoljstvo. Bilo je 15 pregleda koji su ljudi zbrinuti u našem domu zdravlja, dva uputa za stranu, a patologija, znači uobičajena alergije, prehlade, bez nekih infektivnih bolesti, bez povreda, tuča, mirno. Zbog dana žalosti, programski sadržaj predviđeni za danas održani su sinoć, poput programa pobedili su, zaslužili su. Mogu vam reći da je jučerašnji dan, drugi dan sabora, protekao u zbilja jednom obimnom kulturnom programu gdje je uzelo učešće oko 300 učesnika u programu, a reč je uglavnom o 6 trubačkih orkestara sa oko 60 učesnika, negdje oko 6 profesionalnih kulturnih društava sa 180 učesnika i 4 pevačke grupe sa 40 učesnika. Znači, zbilja jedan bogat kulturni dan za sve saboraše u Guči. Nakon proglašenja pobjednika na velikoj sceni na stadionu, koncerte će održati Ekrem Mamutović, Dejan Petrović i Goran Bregović.